Zahvaljujući odlukama Ministarstva poljoprivrede, višemilionske povoljne kredite su dobile i firme čiji projekti još nijesu zaživjeli i opravdano se postavlja pitanje da li će biti u stanju da vraćaju kredite. Za razliku od Vektre, iz koje su izašle prerađevine od drveta, zloba, podmetanja i pakost nije izašla iz glava onih koji uporno nastoje da sruše ovaj projekat. Kredit iz Abu Dhabi fonda u iznosu od 3 miliona dolara dobila je IM Gradina, osnovana u avgustu 2014. godine i do danas ima samo jednog zaposlenog. Možda sam suviše vjerovao, danas vjerovatno ne bih. Da sam danas ministar, vjerojatno bi to išlo sve drugačije. Mi smo već uradili dosta dobar dio kod tih objekata gore. Da je Popović realizovao obećano u Plužinama, konkurent Agrocarinama, danas je mogla biti mljekara Milcraft. Međutim, to se ni do danas nije dogodilo. Mehanizam na prvom programu televizije Crne Gore u četvrtak 14. marta u 21.30.